znamo da ne postoji reprezentacija niti značajniji sportski klub koji nije finansijski podržan od BH Telekoma, a tokom prethodne godine smo svjedočili historijskim rezultatima i osvojenim medaljama iz košarke, atletike, tenisa, drugih sportova, čiji je BH Telekom ponosni partner. Da li ćete nastaviti sa ovom podrškom sportu kao i podrškom kulturi, ali i humanitarnim akcijama u našoj zemlji? Ja već pretpostavljam kakav je odgovor. Da, svakako. To je nešto po čemu je BH Telekom prepoznatljiv i nastojaćemo da zadržimo tu prepoznatljivost. Ono što razlikuje nas u odnosu na neke kompanije koje koriste ta poznata lica da bi promovirali kompaniju, je to što smo mi sve te uspješne mlade ljude sponzorisali prije nego što su postali uspješni. Dakle, pomogli smo im u njihovom uspjehu i sad su oni s jedne strane ponos BH Telekoma, s druge strane evo i reprezenti naše države, izuzetni reprezenti naše države. Dakle, mi smo Amela Tuku sponzorisali prije nego što je postigao ove najveće uspjehe i Atletski savez generalno. Mi smo Džumhura podržavali kad nije bio ni blizu, uspješan ni blizu vrha ATP liste kao što je sada. Mi jesmo podržavali naše reprezentativce u sjedećoj odbojci prije prvog uspjeha, dakle mi smo prvi koji su stali uz njih i tako dalje. Fudbalsku reprezentaciju, rukometnu reprezentaciju, košarkašku reprezentaciju, ove mlade momke koji jesu postigli ovaj izuzetan uspjeh prošle godine, košarkaše. Dakle, i na tom projektu ćemo svakako ostati. Ja, evo, očekujem, možda je ovo prva prilika u kojem javno govorim da ćemo vjerovatno imati skoro zaključen ugovor o sponzorstvu sa Damirom Beljom. I ja mislim da će se to vrlo skoro desiti. S druge strane, podržavamo sve velike ove kulturne bitne za državu, kulturne institucije, obrazovne institucije, onoliko koliko imamo prostora za to. Naravno, vrlo je bitno kada je u pitanju obrazovanje da istaknem da smo stipendirali preko 250 najboljih studenata sa državnih univerziteta i svi su oni zaposlenici BH Telekoma nakon završetka ili svi koji su htjeli, par njih nije zasnovalo odnos u BH Telekomu svojom voljom, radni odnos. Prošle godine smo primili najbolje studente sa fakulteta u okviru državnih univerziteta koji proizvode kadrove potrebne za nas. Oni su sad pripravnici u BH Telekomu. Vrlo smo zadovoljni njihovim radom. Mislim da smo napravili lijepu poruku onima koji trenutno studiraju, jer ćemo nastaviti s tim. Dakle, evo, mogu kazati i pozvati ih. Dakle, ako budu najuspješniji, imaju otvorena vrata u BH Telekomu. Na kraju ove humanitarne aktivnosti, dakle 13 miliona konvertibilnih maraka mi smo izdvojili u donacije. Mi smo jedan od najvećih donatora za saniranje šteta od poplava i evo, pokušavamo da budemo prisutni. Jedni smo od prvih kada je u pitanju podrška ovoj banci Koštane, Srži, kroz ovo NVO Mala i svih drugih bitnih, krupnih aktivnosti iz domena sporta, kulture, obrazovanja i humanitarnog rada u BiH. I nastavit ćemo biti.